Upravo počinje drugi po redu turnir, memorialni turnir Nebojša Aleksić Alek. Ovdje ima nekoliko ekipa, pa evo da kažemo gospodine Filiću kako je zamišljen današnji turnir. Ovako, ovog puta smo malo htjeli da to bude drugačije, pa smo turnir organizovali sa mlađim selekcijama, s tim što to nisu baš toliko mlade selekcije, to su momci sa 18 i više godina. Neće biti pobednika današnjeg turnira, neće se igrati finale, polufinale, nego će se igrati, svaka ekipa će igrati po dve utakmice, a bodovi osvojeni u tim utakmicama ići će u ligu mlađih kategorija. Znači, služit će da imaju bodove za svoje takmičenje u ligi mlađih kategorija. Koliko ima ekipa? Pet ekipa je danas učesnici ovog turnira. Pored domaćina omladinskog rukometnog kluba Pirot, učestvovat će rukometni klub Knjaževac, učestvovat će rukometni klub Mladost Niš, Topličanin i rukometni klub Aleksinac.